U Udruženju boraca rata zatekli smo majora Branislava Kavalića, koji je obavestio borce o inicijativi koja je aktuelna izvesno vreme, a tiče se ostvarivanja subvencija. Posredstvom gradske vlasti u Zrenjaninu i socijalno-ekonomskog saveta, te šefova odborničkih grupa vladajuće koalicije. Subvencije koje su ranije najavljivane su odobrene u smislu da postoji saglasnost svih odborničkih grupa da je to potrebno uvesti da bi se borci Zrenjanina izjednačili sa pravima koje imaju borci Beograda. Međutim, problem koji je objektivno nastao jeste što niko u državi, a samim tim ni u Zrenjaninu, ne može da kaže tačan broj učesnika ratova od 1990. godine i 1999. tako da novčani iznos koji bi bio potreban da se izdvoji iz budžeta grada Zrenjanina ne može da se utvrdi. U tom smislu, mi smo se dogovorili sa odborničkom grupom, sa šefom odborničke grupe Srpske napredne stranke, gospodinom Oliverom Mitrovićem, da do 1. juna utvrdimo približno tačan broj potencijalnih korisnika subvencija i da onda vidimo koliko je to para i koliko bi para zrenjaninski budžet morao da odvoji. Da li će to biti iz rebalansa ili nekim novim načinom. Mi znamo procentualno sada da je oko 80% naših boraca zainteresovano za subvencije sistema objedinjene naplate, oko 50% onih je zainteresovano za korišćenje besplatne karte za parkiranje i oko 20% za subvencije na sistem za daljinsko grejanje. Međutim, jedan je broj članova udruženja, a drugi je broj učesnika ratova. I to je problem koji moramo da rešimo do 1. juna. U tom smislu, ja pozivam sve učesnike ratova od 1990. godine da se jave udruženju boraca, Kralja Petra broj 4, ili lično, ili na telefon 069-732-202, da bismo dobili od njih informacije za koju su vrstu subvencija zainteresovani i koji je to novčani iznos koji oni mesečno izdvajaju, da bismo mi izveli konačnu računicu i sa tim izašli pred gradsku skupštinu. Ako borci lično žele da dođu u udruženje boraca, mogu to učiniti utorkom i četvrtkom od 9 do 14 časova.